Narod zaslužuje istinu. Obaveza nam je na svakom mjestu, svakom prilikom, jasno, odlučno razdvajati istinu od laži. Danas, uoči izbora u Bosni i Hercegovini i Sarajevu, preplavljeni smo lažima, podmetanjima, različitim pokušajima podjele našeg naroda, Bošnjaka, pokušajima da se oslabi država i njen matični narod, bošnjački narod. Lažne podjele na ljevicu, desnicu, centar, u situaciji kad nam sinhronizovano i velikosrpska i velikohrvatska politika, ona ista Tuđmanova i Miloševićeva iz perioda agresije, prijeti da će nam podijeliti državu, uništiti nacionalni identitet Bošnjaka, negiraju nam jezik na preko 75% teritorije naše domovine, danas djeluju upravo u cilju tih podjela. Nažalost, saveznike su našli među nekim Bošnjacima. Mi pozivamo sve građane, sve patriote Bosne i Hercegovine da ne dozvole da na ovim izborima ostane status quo, da ostane ono što smo do sad imali, a to je propadanje države, marginaliziranje bošnjačkog naroda i pokušaj satanizacije naše braće samo zato što imaju bradu, kraće pantalone, bez obzira što su čestiti, bez obzira što su lojalni državi i bez obzira što su sasvim sigurno u slučaju agresije najodaniji borci i prvi oni koji će stati u odbranu države, svoje domovine i svog naroda. Bošnjački narod poziva sve građane. Nemojte ovu historijsku sekundu provesti zatvorenih očiju. Nemamo to pravo zbog budućnosti naše djece. Pogledajte, ovom ulicom valja se nepravda. Valjaju se najveće socijalne razlike, ljudi koji imaju enormna bogatstva i ogroman broj ljudi, čestiti, onih koji su ginuli, krvarili za ovu državu, koji nemaju za osnovne životne potrebe. U ovom gradu preko 3000 kg najtežih oblika droge se distribuira nesmetano ulicama. U tom najprljavijem kriminalu, zlu, učestvuju sasvim pouzdano dijelovi MUP-a, pravosuđa, vladajućih struktura. Oni nam uoči izbora pokušavaju prozirnim svađama i međusobnim antagoniziranjima SDA, SDP-a, SBB-a pokazati da se nešto razlikuju. U proteklih 16 godina ove tri stranke drže sve resurse, svu vlast, sav novac, a da se ništa bitnije nije promijenilo. Posebno je providna svađa između SBB-a i SDP-a. I to u situaciji dok zajedno sjede u telekomima, elektroprivredi, BH poštama, najprofitabilnijim državnim preduzećima, ministarstvima vlada, države, entiteta, kantona, opštinskim administracijama, gradskoj administraciji, oni nam kroz neku svađu, antagoniziranje, nametanje podjeli našeg naroda pokušavaju prikazati da se razlikuju. A nikada od njih, nikoga, pogotovo ne njihovi lidera, nismo vidjeli da su iskazali bilo kakav interes za naći u braću Bošnjake u genocidu nastaloj Republici Srpskoj Karadžićevoj, u kome nemamo pravo na jezik kao narod, identitet, kulturu, tradiciju, egzistenciju, u kojem smo izloženi stalnim napadima i prijetnjama da će biti novih genocida i novih stradanja. U dijelu takozvanog hrvatskog životnog prostora, koji je sljedbenici zločinačkog udruženog pothvata omeđili svojim politikama uz prećutnu saglasnost podaničkih raspoloženih Bošnjaka,
Nemamo pravo na bosanski jezik. Nemamo pravo na svoju kulturu. Nemamo pravo na svoje ime. To mora da prestane. Bošnjaci, građani Sarajeva, nemojmo dozvoliti da oni koji su korumpirani, nekompetentni i podanički raspoloženi prema našim dušmanima i dalje nas predstavljaju. Ovo je historijska šansa. Odlučimo se bez obzira na stranačku pripadnost za ljude koji su hrabri, spremni reći istinu i spremni stati u odbranu ponosa Bosne i Bošnjaka i koji su spremni stati u zaštitu poniženih građana grada Sarajeva. Braćo, Bošnjaci, Bošnjakinje, patriote Bosne i Hercegovine, ovo je historijska šansa koju zarad budućnosti naše djece ne smijemo propustiti. Bosna i Hercegovina ne pripada onima koji danas predstavljaju. Sarajevo ne pripada onima koji danas ovim šeher gradom upravljaju. I Sarajevo i Bosna je naša. Oni su nam je uzurpirali. Vratimo Bosnu i Sarajevo njenim građanima, njenim patriotima koji su krvarili, borili se i spremni su se opet boriti pa i život dati za Sarajevo i Bosnu.